Genadij Sisojev, dopisnik sa Balkana ruskog lista Komersant, otkriva šta se krije iza ruskog poklona u vidu aviona MiG-29 i ostalog naoružanja. On kaže da to predstavlja proširenje vojne saradnje između Beograda i Moskve, a da je, govoreći u širem kontekstu, ključna želja Rusije da Srbija nikada ne postane članica NATO-a, a poželjno je ni Evropske unije. Prema njegovim rečima, povećanje broja zajedničkih vojnih vežbi trebalo bi da približi Srbiju Rusiji, a da je udalji od NATO-a. Kaže da zemlje koje posjeduju MiG-29 niko ne sme ni da ih napadne. I objašnjavajući u čemu je razlika između MiG-21 i MiG-29, on kaže: razlika je u jednom pokolenju. MiG-21 je iz perioda na granici drugog i trećeg pokolenja, dok je MiG-29 blistavi primjerak četvrte generacije. Prema njegovim rečima, MiG-29 ima savršeni sistem naoružanja, bolje manevarske sposobnosti i tri puta veće mogućnosti kada je reč o borbenoj primjeni. U poređenju sa nekim zapadnim avionima, pobjednik je uvijek bio MiG-29. Ima bolje karakteristike, zaključio je on.